AK-47, STG-44, već desetljećima kruži tvrdnja da je sovjetska puška zapravo kopija oružja njemačkog inženjera Huga Schmeissera. I kada pogledamo obje puške, lako je shvatiti zašto bi se to moglo zaključiti. Vanjski izgled je vrlo sličan. Obje puške koriste odvojivi zakrivljeni spremnik i streljivo srednje veličine i snage. Imaju pištoljski rukohvat, ravan i industrijski dizajn bez previše estetskog okolišanja. Spremnik se nalazi ispred okidača, plinska cijev je iznad cijevi, a mehanički ciljnici na prvi pogled djeluju gotovo identično. Koncept je također isti. Obje su zamišljene kao srednje rješenje između pušaka i strojnica. Oružje koje omogućuje kontroliranu paljbu i učinkovit domet od otprilike 300 do 400 metara. To je u svoje vrijeme bila revolucionarna ideja, a Njemci su je prvi proveli u praksi. No je li AK-47 doista samo kopija STG-44? Je li riječ o inspiraciji ili su ove dvije puške zapravo tehnički potpuno različite? Drži li ovaj mit vodu? Idemo to razjasniti. Nakon završetka Drugog svjetskog rata, Hugo Schmeisser završava tamo gdje mnogi nisu očekivali, u Sovjetskom savezu. 1946. godine Sovjeti sustavno prebacuju njemačke inženjere, tehničare i znanstvenike u SSSR s ciljem da se ubrza vlastiti tehnološki razvoj koristeći znanje poražene Njemačke. Među njima se nalazi i Schmeisser, koji zajedno s grupom njemačkih stručnjaka završava u gradu Iževsku, jednom od glavnih centara sovjetske proizvodnje oružja. Iževski je isti grad u kojem će se proizvesti AK-47. Imamo dakle poznatog njemačkog konstruktora, imamo sovjetski projekt nove jurišne puške i imamo kronološko preklapanje. Kao što smo već naveli u uvodu, postoje određene sličnosti. Rješenje za iste probleme. STG-44 je prva puška koja je u praksi ujedinila dotad odvojene koncepte pješačkog oružja. Njemci su prvi jasno definirali potrebu za srednjim streljivom, snažnijim od pištoljskog, ali znatno lakšim i kontrolabilnijim od klasičnog puščanog metka. Time je omogućena automatika s prihvatljivim trzajem, što je vojnicima dalo realnu prednost u stvarnim borbenim udaljenostima. Iako STG-44 nije bio savršen, on je prvi pokazao smjer u kojem će se razvoj pješačkog oružja kretati nakon Drugog svjetskog rata. Pogledajmo sada neke činjenice, počevši od prve točke. Schmeisserov boravak u Iževsku. Istina je, Schmeisser je bio jedan od 16 njemačkih inženjera koje su Sovjeti nakon pada Njemačke odveli i smjestili u tvornicu broj 74, također poznata kao Ižmaš, u Iževsku, gdje će se kasnije proizvesti AK-47. No razvoj te puške i njezinih prototipa se u to vrijeme odvijalo u tvornici broj 2, skoro 1000 km zapadnije, u Kovrovu, gdje je Mihail Kalašnikov surađivao s Aleksandrom Zajcevom. Kalašnikov i proizvodnja njegovog oružja prebacuju se u Iževsk tek 1949. godine. Proizvodnja AK-47 je bila stroga tajna i njemačkim inženjerima nije bio dozvoljen pristup tajnim dokumentima o razvoju istog. Proizvodnja AK-47 je dakle već bila u punom pogonu i prije nego što je Schmeisser počeo raditi u Iževsku. Iako nije isključeno da je Schmeisser ipak bio upoznat s proizvodima tvrtke, prema izvještaju tvrtke, Schmeisser nije radio na tajnim projektima, već na nekoliko sporednim zadacima. Hugo Schmeisser rođen je 1884. godine u gradu Jena, Tiringija, po nacionalnosti Njemac. Nema posebno obrazovanje. Od 5. studenog 1946. radi u tvornici strojeva. Tijekom tog razdoblja obavljao je sljedeće poslove: savjetovanje u vezi projektiranja uzoraka pješačkog oružja, razrada projekta odvojivog spremnika za automatski pištolj iz 1941. godine, PPŠ, razrada projekta spremnika i puške iz 1891. godine, razrada skiciranog projekta automatskog oružja za njemački metak 0,8. Budući da Schmeisser ima vrlo usku specijalnost, trenutno se koristi samo za pojedinačne zadatke, a njegov rad u ovom trenutku ne predstavlja tajnost.
Od 1925. do 1945. godine radio je kao direktor i suvlasnik tvornice u Njemačkoj. Zbog nedostatka tehničkog obrazovanja nije mogao obavljati praktične poslove i nije donio nikakvu korist tijekom svog boravka ovdje. Kapitalistička psihologija. Njegov utjecaj na druge njemačke stručnjake bio je negativan. S tajnim projektima tvornice nije bio upoznat, ali nije sigurno da nije upoznat s proizvodima tvornice. Izvještaj gotovo sigurno isključuje da je Šmajser bio izravno upleten u proizvodnju AK-47. Jevgenij Dragunov, tvorac SVD puške, koji je također radio u Ižmašu, govorio je kako je Šmajser već star i bolestan čovjek, te da nije bio voljan ni fizički u stanju raditi na nečim većim i ozbiljnijim. No nije li moguće da je Mihail Kalašnikov vidio Šmajserovu pušku i prije, pa je odatle bio inspiriran? To nije samo moguće, to je potvrđeno, i to od strane samog Mihaila Kalašnikova, koji je u nekoliko intervjua izjavio da mu je osnovna namjera bila spajanje najboljih elemenata STG-44 i američkog M1 Garanda. Gotovo sigurno je sam princip jurišne puške preuzeo od STG-44, ali mehanika i unutarnji komponenti se značajno razlikuju. U ovom dijelu videa ćemo baciti pogled na tehničke karakteristike obje puške. Dolazimo do dijela gdje se mit o kopiji puške zaista raspada. Bitni dijelovi i tehničke karakteristike jedne puške se značajno razlikuje od druge. Povratna opruga u STG-44 smještena u kundaku i nije koaksijalna s plinskim klipom, niti je dio jedinstvene robusne cjeline. Riječ je o relativno dugačkoj opruzi koja radi u zatvorenijem i kompaktnijem prostoru. Kod AK-47 opruga je na vodilici koja ide direktno u nosač zatvarača. Ona je dio linearnog sustava. Mehanizam za okidanje STG-44 je mehanički elegantniji, no ima puno više manjih dijelova i rastavljanje zahtjeva više znanja i pažnje. Kod AK-47 je mehanizam za okidanje ekstremno jednostavan i s velikim tolerancijama. Lako se rastavlja i čisti. I dolazimo do najbitnijeg, sustavi zatvarača. Iako na prvi pogled djeluju slično, princip je sasvim drugačiji. STG-44 koristi nagibni zatvarač. Nakon ispaljenja, plinski sustav gura nosač zatvarača unatrag, a sam zatvarač se pritom nagiba prema dolje i oslobađa iz ležišta u sanduku. Zaključavanje se dakle ostvaruje oslanjanjem zatvarača o kućište oružja. AK-47 koristi rotirajući zatvarač i upravo tu se vidi inspiracija iz M1 Garanda. Plinovi djeluju na plinski klip koji pokreće nosač zatvarača gurajući ga unatrag, te time tjera zatvarač da se zakrene i otključa zatvarač. Dolazimo do zaključka videa. Je li princip jurišne puške zaista izravno preuzet od Huga Šmajzera? Da, sam Kalašnikov to potvrđuje. Je li Hugo Šmajzer imao izravne veze s izradom AK-47? Po sovjetskim dokumentima i izjavama ljudi koji su tada radili u Ižmašu, nije. To bi bilo to za ovaj video. Koji mit bi trebali razraditi sljedeće? Dajte nam do znanja u komentarima. Pretplatite se i dajte nam palac gore. Hvala na pažnji.